12 kulturnih dobara u našoj zemlji dobilo je status nacionalnog spomenika. Tako je odlučila Državna komisija za očuvanje nacionalnih spomenika. Uslijed nedostatka dokumentacije, kameni most na rijeci Krndi u Tešnju jedini nije ispunio kriterije za uvrštavanje na listu, a Stara pravoslavna crkva u Sarajevu je dopunom odluke proglašena nacionalnim spomenikom. 65 nacionalnih dobara je na listi ugroženih spomenika. Još 12 ih je proglašeno neprocjenjivim kulturnim blagom kojem je neophodna zaštita. Nekropole sa stećcima Čičevo, lokalitet Ograda u Konjicu, Mramorovi u Čajniču, Lalića kula u Ljubuškom, crkva Uspenja Presvete Bogorodice i muzička škola u Travniku, džamije u Slapovićima kod Srebrenice, crkva Svetog Georgija u Velikoj Kladuši i stara džamija u Rujnici. Vašu bih pažnju usmjerila recimo na Đumišića kuću u Banja Luci, koja je jedan od ne tako čestih primjera tradicionalne gradske banjalučke arhitekture. Rijedak u smislu visokog stepena očuvanosti i autentičnosti. Također šarena džamija u Tuzli, objekat s kraja 19. vijeka sa izrazitim elementima pseudomavarske arhitekture, crkva Svetog Nikole u Foči, zdanje koje ima izuzetno veliku istorijsku vrijednost, obzirom da potiče iz sredine 19. vijeka, koje ima grandioznu arhitekturu, ali još značajniju unutrašnju opremu. Kako bi naši nacionalni spomenici bili adekvatno rekonstruirani i restaurirani te stavljeni pod zaštitu, neophodna je podrška državnih institucija. Sad je na onima koji su u skladu sa zakonom nadležni, a to su entitetske vlade, da svoje budžete planiraju koliko god je to moguće u skladu sa listom ugroženih spomenika, jer je to zaista lista prioriteta. Komisija prati i razmatra stanje nacionalnih spomenika koji su ugroženi nezakonitom izgradnjom, nestručnom rekonstrukcijom ili nekim drugim vidom destrukcije, kojih nažalost u našoj zemlji nije malo. BiH prestolnica Sarajevo ima velike šanse da 2014. godine postane i Evropska kulturna prijestolnica.